Pandemija COVID-19, zbog koje su mnogi ostali bez posla, povećala je rizik od radne eksploatacije, rečeno je na okruglom stolu o trgovini ljudima koji je organizovao Forum žena Prijepolja. Za sredu je zakazana 8. sednica Skupštine opštine Prijepolje, na čijem dnevnom redu će se naći 26 tačaka, među njima predlozi odluke o završnom računu za 2020. godinu i dodeli opštinskih nagrada. Beskompromisno se borila za novinarsku profesiju i nije odustajala od svojih principa, ukazale kolege i prijatelji na komemoraciji povodom smrti novinarke Gordane Suše. U Zlatiborskom okrugu registrovano je 5 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od toga jedan u Prijepolju. Potpisani ugovori o sufinansiranju programa iz oblasti sporta u 2021. godini. Proces nije bio jednostavan i kratak, ali je konačno uveden red u trošenje sredstava za sport, smatra lokalno rukovodstvo. Međutim, nezadovoljnih klubova ima i dalje. Plasmanom u Super B ligu rukometašice Prijepolja ostvarila najveći uspeh u istoriji kluba. Sunčano i veoma toplo sa temperaturom do 33 stepena Celzijusove skale, prognoza je meteorologa za sredu. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Salkanović. Statistike pokazuju da je epidemija COVID-19 uticala na povećanje radne eksploatacije, kako u Srbiji, tako i u svetu. Prema podacima Centra za zaštitu žrtava trgovine ljudima u 2020. godini, u Srbiji je nakon seksualne eksploatacije bila najzastupljenija radna eksploatacija, a žrtve su u više od 90% slučajeva bile upravo iz naše zemlje. Samo tim nevladine organizacije Astra identifikovao je tokom prošle godine 24 žrtve trgovine ljudima u cilju radne eksploatacije. Većinu žrtava prinudnog rada čine muškarci, po statistikama oko 80%, a oni su najčešće eksploatisani na građevini ili u poljoprivredi. Međutim, ne smemo zaboraviti da su i žrtve seksualne eksploatacije, u 80% slučajeva žene i devojčice, često i radno eksploatisane. Načini vrbovanja su različiti, a sve više se odvijaju na društvenim mrežama, zbog čega su deca i mladi posebno ugrožena kategorija stanovništva. Često ljudi ulaze u lanac trgovine ljudima dok traže posao, ponde za čuvanje dece i učenje stranih jezika u inostranstvu ili zabavljanje manekenstvom, kao i ponde za nastavak školovanja. Vrbovanje se često događaju preko društvenih mreža gde ima dosta mladih, stoga smatram da su oni baš kategorija koja je u riziku. Nasilnik može na društvenim mrežama i otvoriti isto i lažni profil i preko kog će tražiti žrtvu. Mi kao pedagozi možemo dosta zaista da učinimo u školi u radu sa decom kroz predmet građansko vaspitanje. Možemo da organizujemo razne radionice na ovu temu i na taj način da ih upoznamo sa ovom problematikom. Ovim putem želim da apelujem na roditelje, znači da obrate pažnju sa kim njihova deca komuniciraju preko društvenih mreža i da taj način spreče neku zloupotrebu. Želim da kažem da je veoma bitno da i škola kao vaspitno-obrazovna ustanova mora da sarađuje sa roditeljima. Ukoliko, na primjer, pedagozi ili odjeljenske starešine primete neku promjenu u ponašanju ili neko neuobičajeno razmišljanje u saradnji sa detetom, treba što pre da obaveste roditelje ili obrnuto. Trgovina ljudima ima više različitih oblika, kao što su seksualna i radna eksploatacija, prinudno prosjačenje, prinuda na vršenje krivičnih dela, trgovina organima, prinudni rad u kući, prinudni brakovi itd., zbog čega često nismo svesni da je toliko zastupljena u društvu. Kada ste pitali učesnice danas, one su uglavnom na početku govorile da se nisu susretale, a na kraju smo došli do zaključka da smo se sve susretale sa tim fenomenom i da je to zaista zastupljeno kako u našim sredinama, tako i u zemlji i inostranstvu. Mislim da ta odrednica obrazovanja i nije više nešto što može da nas odbrani od fenomena trgovine ljudima, da i jedan baš obrazovan čovjek može da podlegne takvim nekim prevarama. Centar za socijalni rad se susretao sa brojnim slučajevima nasilja u porodici i maltretiranja. Međutim, osim prosjačenja, u poslednjih 10 godina nisu se susreli ni sa jednim kvalifikovanim slučajem trgovine ljudima. Najveću opasnost vide u prihvatanju neproverenih poslovnih ponuda za rad u inostranstvu.
Imamo tu radnu eksploataciju što nam dosta naroda ide za inostranstvo. Znači dosta njih ode tamo, bukvalno bude, javljaju se na oglas, lak zarada, primamljiv posao i dobra plata. Što u stvari kad odu tamo to ne bude tako. Znači, inače se razočaraju. Čula sam da postoje organizacije kao što je Astra, ako je moguće da se što više, znači u što boljoj meri, oni izreklamiraju, da te informacije nama budu dostupne. I također vaš forum je dosta učinio što se tiče toga, baš dosta. Okrugli sto radna eksploatacija je oblik trgovine ljudima. Realizovao je Forum žena Prijepolja u okviru projekta Ženske nevladine organizacije u saradnji sa relevantnim akterima protiv trgovine ljudima u Srbiji, koji podržavaju OAK i Trag fondacije. Za sredu je zakazana 8. sednica Skupštine opštine Prijepolje, na čijem dnevnom redu će se naći 26 tačaka, između ostalog i predlog odluke o završnom računu za 2020. godinu. Većina tačaka će se odnositi na razmatranje izveštaja o radu i finansijskih izveštaja javnih preduzeća, ustanova i institucija. Biće razmatrani predlog odluke o dodeli opštinskih nagrada, a na dnevnom redu je i imenovanje direktora Muzeja Doma kulture i Centra za socijalni rad, za što su predloženi dosadašnji vršioci dužnosti. U prvoj tački dnevnog reda odbornici i odbornice trebalo bi da razmatraju predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Prijepolje za 2020. godinu, nakon čega će biti reči o predlogu odluke o izmeni i dopuni plana detaljne regulacije Šehovića polja. Usledit će rasprava o predlogu odluke o javnim raspravama, razmatrat će se predlog odluke o nagradama opštine Prijepolje i javnom priznanju počasni građanin, za koje je predložena ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović. Usledit će imenovanje na funkciju direktora Centra za socijalni rad, Doma kulture i muzeja, a predloženi su dosadašnji vršioci dužnosti: diplomirana specijalna pedagoškinja Rada Divac, diplomirana inženjerka menadžmenta Admira Mostarac i profesor geografije Asim Bećirović. Razmatrat će se sporazum o osnivanju zajedničke službe za civilnu zaštitu i smanjenje rizika od katastrofa u slivu reke Drine, operativni plan za odbranu od poplava za vode drugog reda, izveštaj o usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti javno-komunalnog preduzeća Lim. Biće reči o poslovanju regionalne sanitarne deponije Banjica, nakon čega će se razmatrati izveštaj o radu i finansijski izveštaj o poslovanju Centra za socijalni rad, Doma kulture, muzeja, biblioteke, predškolske ustanove Crvenog krsta, turističke organizacije i opštinskog štaba za vanredne situacije. Komemoracija povodom smrti novinarke Gordane Suše održana je u Dorćeo placu u Beogradu. Beskompromisno se borila za novinarsku profesiju i od svojih principa nije nikada odustajala, rekli su njene kolege i prijatelji. Na komemoraciji, na kojoj je naglašeno da se Gordana Suša borila za istinu i pravdu i da je novinarima u amanet ostavila da se ne povlače pred tiranima i kriminalcima, govorile su njene kolege i prijatelji. Gordana Suša je paradigma istrajnog i upornog novinara koji ne odustaje bez obzira na cenu. Bila je uvek na mestu kočanca, na najizloženijem mestu bitke, kako je pisao Cervantes. Nije se štedela, bez ustupaka, bez kompromisa, bez odstupanja, daleko od svakog povijanja. Gordana Suša se hrabro hvatala u koštac sa svojim vremenom. Ali kada neko na svoju zastavu istakne ideale istine i kritičkog angažmana, glavna teškoća i otpor naći će se u samom realitetu, jer koncentrisana politička vlast uvek nastoji da masovne medije podredi svojim svrhama. Zbog svojih uverenja plaćala je uvek visoku cenu, ali ne samo ona, nego cela njena porodica. Borila se svim snagama za nezavisno i odgovorno novinarstvo, za slobodu javne reči, istinu i pravdu. Bila je uzor i podrška mnogima u našoj profesiji i svima nam je ostavila u manet obavezu da se ne povlačimo i ne ćutimo pred tiranima, fašistima i kriminalcima. Taj nepokolebljivi aktivizam doveo je na čelo NUNS-a 1999. godine. Nijedno vreme nije bilo dobro za nezavisne novinare u Srbiji, ali ta i sledeća godina bile su zaista crne za novinarstvo.
hapšeni su i ubijani novinari, rasturane i zatvarane nezavisne redakcije po zloglasnom zakonu o informisanju, a NUNS je bio zacrpan molbama za pomoć. I ta pomoć i podrška nisu izostali. Tada su mnogi lično upoznali Gocu Sušu, ja i moje kolege iz Kikinskih među njima, i bilo nam je tada jasnije zašto je ona veliko ime jugoslovenskog novinarstva. Po Kamijevoj definiciji pobunjeni čovek je onaj čovek koji kaže ne. Gordana Suša bila je upravo takva. Njeno ne bilo je rečeno Miloševićevom režimu. Njeno ne bilo je rečeno masovnom konsenzusu za projekat rata i rušenja jugoslovenske države. Njeno ne bilo je rečeno i medijskoj mašineriji koja je taj projekat servisirala. 22. juna počela je praznina u srpskom jugoslovenskom novinarstvu koju je teško i koju će biti teško nadoknaditi i nadomestiti. To vam je kao kad imate nekog vrsnog profesionalca, umetnika koji pravi bilo šta što je vredno i što ostaje kao uspomena i kao tekovina, a onda kad on ode, neko razbije kalup. Svako ko je bio blizak zna koliko je bila spremna da pomogne ljudima kad im je to najpotrebnije. Velike poslove je u životu obavila i u novinarstvu. Možda Goca i generacija nas starih nismo uspeli da se izborimo onako kako smo mislili da ćemo. Ali kao što je jedan filozof davno rekao, manjina uvek pobeđuje. Tokom duge i bogate karijere Gordana Suša je radila u elektronskim i štampanim medijima. Bila je jedna od osnivačica NUNS-a i predsednica od 1999. do 2002. godine. Od 2011. do 2016. bila je članica Saveta REM-a. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, u poslednja 24 sata u našoj opštini zabeležen je jedan slučaj zaraze koronavirusom, koliko se beleži i u Požegi i Priboju, dok su u Bajinoj Bašti registrovana dva pozitivna rezultata testa na COVID-19. Pozitivan nalaz od početka epidemije je dobilo 2946 pacijenata i pacijentkinja, a ukupno u Zlatiborskom okrugu 28805 osoba. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja tokom prethodnog dana obavljena su 24 pregleda, od toga se 11 osoba javilo prvi put, dok je 14 došlo na kontrolni pregled. U izolacionom odeljenju opšte bolnice u Prijepolju je jedan pacijent, dok je u svim bolnicama zdravstvenog centra Užice ukupno hospitalizovano 25 pacijenata i pacijentkinja, od čega je 15 COVID pozitivno, a troje na respiratoru. Predsednik opštine Prijepolje Vladimir Babić potpisao je ugovore o sufinansiranju programa iz oblasti sporta u 2021. godini sa predstavnicima 11 sportskih klubova i udruženja koji su ispunili uslove konkursa i koji nemaju neizmirenih obaveza prema opštinskom budžetu. Izmenama predloga Komisije za ocenu godišnjih programa iz oblasti sporta, jedan broj klubova nije zadovoljan, a predstavnici lokalne samouprave poručuju da je ovo početak procesa koji će na kraju zadovoljiti potrebe svih u prijepoljskom sportu. Nakon što je prošlo skoro pola kalendarske godine, a većina klubova završila takmičenja, došlo je do potpisivanja ugovora o sufinansiranju programa iz oblasti sporta za 2021. godinu sa onima koji su opravdali ranije dodeljena ili vratili nenamjenski potrošena sredstva u budžet. Na video dan smo uspeli da sklopimo ugovor sa Sportskim savezom 2020 Prijepolje i sa 10 klubova. Imamo u najavi da još 4 kluba će uspeti da vrate sredstva i da vratili su sredstva, ali nismo još uspeli da sklopimo ugovore s njima i ušli su u sljedeću raspodelu sredstava. Klubovi, nažalost, koji nisu vratili sredstva, prolongirat ćemo period vraćanja sredstava tamo negde do oktobra, novembra, a tada će verovatno morati pravobranilac da deluje i da ta sredstva utuži. Jer jasno stoji da klubovi koji su neopravdano potrošili sredstva kojima su raspolagali moraju sredstva vratiti u budžet. Mislio sam da će to biti mnogo lakše, ali kad se malo dublje upustite u sve ove dešavanja u zadnjih nekoliko godina, neću nikog, kažem, da uperim prstom, da kažem da je nešto uradio, nešto mimo zakona, to je moj posao, nije. Bio mi je cilj, zajedno na čelu sa predsjednikom, da ovo dovedemo na zdrave noge i da to profunkcioniše.
Pre svega nam je bio cilj da Sportski savez funkcioniše, to je servis svih sportskih klubova zajedno sa nama kao ljudima koji smo u opštini. Lokalna samouprava je formirala dve komisije, jednu za kontrolu utrošenih sredstava, a drugu za ocjenu programa i obe su se strogo pridržavale zakona. Prijepolje je bilo prepoznatljivo da nam komisije pojedine odlaze preko Zlatibora do Kraljeva da daju izjave. Nama to nije cilj. Niti kažemo želimo bilo ko da ode preko Zlatibora do Kraljeva, nego jednostavno želja nam je da ovo stavimo, kažem, kao što rekoh, na zdrave noge i da to funkcioniše i da u sljedeću godinu to bude kalendarska godina koju će svaki klub imati na vreme novac i koji će ga trošiti. U prilog ovome Despotović je rekao da od 27 pristiglih prijava Komisija za ocjenu programa zbog formalnih razloga nije razmatrala 7 zahteva, a najčešće je bio to što predloge programa nisu potpisala odgovorna lica ili je nedostajala potrebna dokumentacija. Međutim, iako su u lokalnoj samoupravi zadovoljni radom komisije koju su sami i formirali, predsjednik Babić je izmijenio predložene iznose sredstava. Najveći gubitnici preraspodele bili su Atletski klub Polet i klub malog fudbala PP192, kojima su iznosi umanjeni za pola miliona i 230 hiljada dinara. Mislim da je nekorektno da je bilo mnogo skraćivanja budžeta s vaše strane. Vidite, morali smo da napravimo neki balans. Ceneći celokupnu situaciju. Većini klubova sredstva su umanjena, a nova situacija je išla u korist od odbojkaškog kluba FA Plivnica, čiji budžet je povećan za 250 hiljada dinara, i Sportskog saveza Prijepolje 2020, kojem je opredeljeno 2 miliona dinara, iako predlog programa komisija nije razmatrala, jer je predat skoro godinu dana po isteku roka. Objašnjenje je kako je predsjednik opštine iskoristio svoje diskreciono pravo da izmeni iznose sredstava, ceneći ranija postignuća, značaj i trenutno stanje u klubovima i potrebu finansiranja rada Sportskog saveza Prijepolje 2020, koji bi trebalo da zastupa interese svih klubova. Suština je da će svi biti zadovoljni kada se sredstva potroše u skladu sa pravilnicima, rekao je Zoran Despotović, i kada sljedeće godine ne bude problema sa nenamjenski utrošenim sredstvima. Trenutno ovaj problem ima 10 klubova i udruženja, od kojih najviše u opštinski budžet bi trebalo da vrati fudbalski klub Polimlje, oko 2 miliona 100 hiljada dinara. Rukometašice Prijepolja plasirale su se u Super B ligu, čime su ostvarile najveći uspeh u istoriji kluba. Nedolazak rukometašica Radničkog iz Svilajnca na revanš utakmicu u Prijepolju ne umanjuje značaj velikog uspeha do kojeg su mlade rukometašice i uprava kluba došle, uprkos brojnim problemima i odricanjima. Kada je na početku sezone uprava ženskog rukometnog kluba Prijepolje na mesto prvog trenera kluba dovela Dejana Ćubića, primarni cilj je bio plasman u Super B ligu. Prilagođavajući se uslovima koje su imali kada su u pitanju igrački kadar, termini za treninge i finansijska sredstva, do tog cilja su i došle. Najveće zasluge pripadaju igračicama koje su, iako veoma mlade, celo takmičenje iznele na svojim plećima. Ovo što su one izgurale, znači teško da bi izgurale neke muške ekipe i da kažem vrlo starije. Prvo trebalo je napraviti jednu kompaktnu celinu, napraviti jedan tim koji će da diše kao jedan, koji će dobro se razume, koji će da i kad ide i kad ne ide jedne druge da podržava. Najveće zasluge ipak pripadaju njima jer sve to trebalo izgurati, sve to trebalo. Trenirali smo zimus i na minus 15 i na minus 20 i na polju i u teretani i u dvorani. Bilo je dosta odricanja. Ovaj uspeh još više dobije na značaju ako se zna da je ostvaren bez sredstava iz opštinskog budžeta namenjenih sportskim klubovima, već isključivo zahvaljujući zalaganju uprave kluba i roditelja, kreditima, ali i brojnim donacijama lokalnih firmi i naših sugrađana u Nemačkoj. Bez njihove pomoći teško bi u tome uspeli. Imali smo taj cilj koji smo, evo, ispostavili se na kraju, uspjeli da ostvarimo. Što kažu, podeli smo možda i neku lestvicu za sve ostale, jer nije to skromno mišljenje, ali realno ovo što smo mi uradili nije niko sigurno u Srbiji uradio. Tam dolaze velika priznanja, zato i teško da bi neko u našoj opštini mogao ovako da izdrži i da, što kažu, s ovim rezultatima da predstavlja grad. Velikom uspehu ove mlade generacije, svojim iskustvom i kvalitetom doprinela je i kapitenka i najbolja igračica ove sezone Suzana Tošić, koja se nakon godinu i po dana pauze ekipi pridružila u drugom delu sezone.
Posle kraće pauze vratila sam se opet da treniram i da pomognem mojim saigračicama. Pa nadala sam se iskreno ovome jer posle dužeg vremena stvarno bio je red da uđem u Super B ligu. Mnogo smo se zalagali, mnogo truda, treniranja što na polju, u dvorani, u teretani. Znači, bili smo svi bukvalno jedni za druge. Super B liga je veoma zahtevna. Osim igračkog kadra, zahteva i znatno veća finansijska sredstva. Očekuju podršku lokalne samouprave. Iako obećavaju veliku borbu, bez veće finansijske podrške teško mogu da računaju na dobar rezultat. Super B liga je neverovatno takmičenje, znači mala je razlika između Super B i Super A lige, tako da potrebno je sigurno, kako se zove, osveženje i par nekih pojačanja koje mogu da u datim momentima da donesu prevagu. Sad šta će biti vidjet ćemo, mi smo se dali u potragu za nekim pojačanjima i to sad ostaje samo na čelnicima u klubu da vide kako obezbediti uslove za takvo nešto. Uspjeh je veliki, a bez sredstava nikako. Evo sad parametar, sad mi imamo 7700 km da putujemo u toj Super B ligi. Da ne pričamo o kotizaciji koja se kreće oko 600.000 dinara. To su velika sredstva, velika, što kažu, financijski troškovi. Pogotovo što imaš ti tu za gostovanja gdje će morati noćenje. Očekujem borbu do zadnjeg daha, očekujem da ćemo se boriti kao lavice, što kaže naš trener. I očekujem to, možda će biti dva pojačanja i nećemo se predati tako lako. A da li će i koliko mlade prijepoljske rukometašice moći da se nose sa ekipama koje imaju bogatu tradiciju i znatno veće budžete, vidjet ćemo već na jesen kada u Prijepolju budu gostovali bivši jugoslovenski i evropski šampion Radnički iz Beograda ili nekadašnji šampion Srbije i učesnik Lige šampiona ekipa Zaječara. Vikend akcija u S-Commerce marketima. Knjaz Miloš, gazirana prirodna mineralna voda, 1,75 litara, 39. Limesa voćni miks, 2 litra, 99. Cif krem limun, 500 ml, 99. U sredu nas prema najavama meteorologa očekuje sunčano i veoma toplo vreme. Maksimalna dnevna temperatura u najtoplijem delu dana neće prelaziti 33. podeljak Celzijusove skale. Za područje cele Srbije na snazi je narandžasti meteo alarm, koji označava opasno vreme. Osveženje nam stiže već u četvrtak, kada će temperatura pasti za nekoliko stepeni, a u popodnevnim satima se očekuju pljuskovi i oluje sa grmljavinom. Slično vreme meteorolozi najavljuju za petak, a maksimalna dnevna temperatura kreteće se oko 25. podeljka. Za vikend nas očekuju znatno prijatnije temperature, u smenu sunca i oblaka i uglavnom suvo vreme. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Pandemija COVID-19, zbog koje su mnogi ostali bez posla, povećala je rizik od radne eksploatacije, rečeno je na okruglom stolu o trgovini ljudima koji je organizovao Forum žena Prijepolja. Za sredu je zakazana 8. sednica Skupštine opštine Prijepolje, na čijem dnevnom redu će se naći 26 tačaka, među njima predlozi odluke o završnom računu za 2020. godinu i dodeli opštinskih nagrada. Beskompromisno se borila za novinarsku profesiju i nije odustajala od svojih principa, ukazale kolege i prijatelji na komemoraciji povodom smrti novinarke Gordane Suše. U Zlatiborskom okrugu registrovano je 5 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od toga jedan u Prijepolju. Potpisani ugovori o sufinansiranju programa iz oblasti sporta u 2021. godini. Proces nije bio jednostavan i kratak, ali je konačno uveden red u trošenje sredstava za sport, smatra lokalno rukovodstvo. Međutim, nezadovoljnih klubova ima i dalje. Plasmanom u Super B ligu rukometašice Prijepolja ostvarila najveći uspeh u istoriji kluba. Sunčano i veoma toplo sa temperaturom do 33 stepena Celzijusove skale, prognoza je meteorologa za sredu. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!